Manifestacija je proistekla iz Evropskog Facebook pesničkog festivala koji Banatski kulturni centar tradicionalno organizuje na Salonu knjige u saradnji sa Novosadskim sajmom. Ovaj festival okupio je u stvarnom i virtualnom svetu oko 3000 pesnika za 7 godina. Osnivač manifestacije i autor Ustava Pesničke republike je književnik i direktor Banatskog kulturnog centra Radovan Vlahović, koji je imenovao predsjednika vladu, ambasadore i počasne konzule. Nešto više o svemu ovome rekla nam je član vlade Pesničke republike Senka Vlahović-Filipov. To su uglavnom pesnici koji su sa teritorije bivše Jugoslavije, ali i dijaspora bivše Jugoslavije, tako da smo sve ove pesnike koje smo kontaktirali, koji su nam slali svoje pesme za ovih 7 godina, sada pozvali u simboličnu pesničku državu. U 2 dana manifestacija traje u Banatskom kulturnom centru u Novom Miloševu, gdje nam dolazi oko 100 pesnika koji će govoriti svoje stihove i za to će dobiti pasoš i državljanstvo Pesničke republike. Pesnička republika će također imati svoju himnu, dodeljuju se ambasadorske titule počasnih konzula, proglašavamo predsjednika. Tako da će Pesnička republika biti prava simbolična država svih onih pesnika koji žele da pošalju jednu poruku, pozitivnu poruku svetu u ovim teškim i smutnim vremenima u kojim živimo. To je poruka ljubavi, dobrote, međusobne tolerancije i kreativne saradnje. Na svečanom otvaranju Banatsko veliko kolo na gajdama je izveo Vanja Ilijev. Banat kao specifičan kulturno-istorijski prostor koji se proteže na teritoriji 3 države, Srbije, Mađarske i Rumunije, oduvek je bio i još uvek je mesto življenja čak 26 naroda i etničkih grupa. Tako su u Banatsko veliko kolo Pesničke republike kao jedan veliki pesnički venac svi ljudi dobre volje iz celog sveta dobrodošli. Ja dolazim iz Slovenije, iz Velenja. Motiviralo me možda prvo poznanstvo sa Radovanom Vlahovićem, pa isto da sam ovdje u Banatskom kulturnom centru objavio, su mi pomogli da objavim 2 knjige. Pa i to da me Pesnička republika privukla i da ćemo se družiti sa puno pesnika. Kako vam se dopala ideja Pesničke republike? Sve Radovanove ideje su izvrsne. Ovo je posebno izvrsno. Predsjednik Pesničke republike i predsjednik žirija Evropskog pesničkog festivala, pesnik Simon Grabovac, rekao je kakav je osjećaj biti predsjednik Pesničke republike. Moram da kažem da sam srećan i da je to za mene predstavlja posebnu čast. Retke su prilike, a pogotovo su retke prilike ovakve, gde praktično mogu biti i gde sam predsjednik jedne posebne grupe ljudi, a to su ljudi koji se bave poezijom. Svi znamo danas u kakvom vremenu živimo, u kakvoj poziciji kulture, a posebno u kakvoj su poziciji pesnici. U tom smislu mislim da je ovo izuzetna čast i mogu reći izuzetna šansa da se bar neke stvari promene, ako ne sve. Naravno, ovo je potpuno prirodno, pošto Banatski kulturni centar se bavi izdavanjem poezije. Mnoge pesnike je afirmisao također kroz projekat pesničkog Facebook festivala. Praktično je doveo ceo svet u Novi Sad i u Novo Miloševo i u tom smislu logična je situacija da se ovdje dogodi jedna pesnička država koja će ne samo ukazati na poeziju, na njenu poziciju, nego će verovatno i omogućiti da neki novi pesnici dođu do izražaja, da njihovo stvaralaštvo bude u prvom planu. Članovi vlade Pesničke republike su dr. Zoran Đerić, Franja Petrinović, Goran Ibrajter, Senka Vlahović-Filipov i Jovan Gvero. Pesnička republika izdavala je pasoš i državljanstvo svakom pesniku koji je nastupao na manifestaciji u Novom Miloševu, a svi pesnici upisani su u knjigu državljana Pesničke republike. U galeriji Banatskog kulturnog centra povodom manifestacije priređena je i konceptualna izložba pod nazivom I zato Pesnička republika, autora Radovana Vlahovića. Pesnička republika kao i celokupno delovanje Banatskog kulturnog centra svojim osnivanjem osnažuje, podržava i afirmiše ideju decentralizacije i demetropolizacije kulturnih zbivanja. Pesnička republika u organizaciji Banatskog kulturnog centra je deo projektnih aktivnosti opštine Novi Bečej i grada u fokusu na osnovu odluke Ministarstva kulture i informisanja Vlade Republike Srbije.